Na rastavniku u Česteregu oformljeno je ogledno polje energetske vrebe. Pored predstavnika firme Rabina Agrar iz Nemačke i Rumunije, početku radova prisustvovali su predsjednik opštine Žitište Dragan Milenković i direktor javno-komunalnog stambenog preduzeća EKOS Igor Salak, kao i zainteresovani poljoprivrednici iz ovog dela Banata. Kako smo se i dogovorili u ranijim susretima, danas smo kao kompanija Rabina otpočeli sadnju energetske vrbe koja se koristi za proizvodnju takozvane zelene energije obnovljivog energetskog izvora biomase u našem novom poslovnom sedištu u Česteregu. Trenutno što gledate iza mojih leđa je opitna parcela, ogledno polje koga obrađujemo, koga smo pristupili sadnji i ceo ovaj projekat istraživanje efekata uzgoja energetske vrbe u Srbiji izvodi se u saradnji sa opštinom Žitište i JKPS EKOS. Parcela se nalazi u Česteregu, pored rasadnika JKPS EKOS i zahvaljujući jednoj izvanrednoj saradnji mogu da samo kažem da mi je jako žao što nismo imali prilike ranije da dođemo. Ono, kako god, tu smo i ostaćemo narednih najmanje 30 godina. Ono što vidite, to je da se danas reznice vrbe smještaju u tlo, zalivaju i time će ovo ogledno polje da bude spremno za dalje istraživanje u saradnji sa drugim domaćim institucijama i naučno-istraživačkim centrima iz Vojvodine i iz Beograda uglavnom. U skoroj budućnosti, znači nakon efekata, istraživanja efekata i rezultata, sagledavanja rezultata uzgoja na ovoj probnoj parceli, Rabina sistem otpočeće masovnu proizvodnju biomase u Srbiji na površinama koje su ne samo u centralnom Banatu, odnosno u regijama Banata, već i drugde u Srbiji. Želeo bih da se posebno zahvalim našem domaćinu, a sada komšijama iz opštine Žitište, na više nego srdačnom, na poslovnom odnosu koji je imao u prijemu nas kao stranaca na ovoj teritoriji i kompanije Rabina kao inostrane investicije. I da kažem da je ovakav način prosto putokaz za ponašanje i sadejstvo lokalne samouprave i stranih investitora. Nije nebitno da je opština Žitište prva u Srbiji i prva na Zapadnom Balkanu u kojoj će energetska vrba biti gajena. Dakle, proizvodnja stabilnih, pouzdanih količina biomase na osnovu ove biljke se nigde drugde nije desila. Kod nas i meni je stvarno zadovoljstvo da zahvaljujući odnosu sa nama i poslovnosti našeg domaćina tu, da kažem, ekskluzivnost nosi u ovom trenutku opština Žitište.